Pozdrav svima, danas ćemo govoriti o programskom jeziku Kotlin. Kotlin bismo mogli veoma kratko da nazovemo da je to neka vrsta zamene za programski jezik Java. Pre nego što damo odgovor šta je to zapravo Kotlin, ajmo da vidimo gde se on to sve primenjuje. Prvo polje primene gde želimo da vidimo gde se Kotlin pokazao jeste Android. Kotlin je u maju 2017. godine postao zvanično treći Android programski jezik koji je potpuno podržan od strane Androida. Pre njega je Android potpuno podržao programske jezike Java i C++. I već 3 godine kasnije, znači kad smo došli do 2020. godine, Kotlin je najkorišćeniji programski jezik na Androidu. Prema statistici koju vodi Google, više od 70% top 1000 aplikacija na Play prodavnici je napisano u programskom jeziku Kotlin, uključujući i aplikacije kao što su Google Mape, Google Drive i mnoge, mnoge druge. Takođe i mnoge aplikacije koje su napisane bile na drugim programskim jezicima i nalaze se na Play prodavnici polako migriraju ka programskom jeziku Kotlin. Naprimer, Google Home je trenutno u procesu migracije ka Kotlinu i trenutno koristi i Kotlin i Java. Naravno, migrirat će u jednom trenutku potpuno na Kotlin. Kotlin je rado viđen na Androidu jer je veoma siguran i pomoću njega se piše kraći i mnogo čitljiviji programski kod. Također što se tiče primjena, prošle godine su rađene statistike i Kotlin je koristilo 56% programera za mobilne aplikacije, a 47% programera za web backend. Trećina programera koja je radila u programskom jeziku Kotlin kaže da je u Kotlin migrirala iz nekog drugog programskog jezika. E sada kada smo otprilike opisali primjenu Kotlina, ajmo da vidimo šta je to programski jezik Kotlin. Kotlin je programski jezik koji je prisutan na mnogim platformama i na Windowsu i na Linuxu i tako dalje. I to je programski jezik koji ima statičke tipove. On je takođe jezik opšte namene, dakle njime možemo da radimo sve i svašta. On je dizajniran da u potpunosti radi sa Javom i verzija Java virtualne mašine Kotlinove standardne biblioteke je zavisna od Javine biblioteke klasa. Dakle, na neki način Kotlin je zavisan od Jave. Kotlin i uglavnom cilja na to da sarađuje sa Javom, odnosno Java virtualnom mašinom, ali takođe može da se kompajlira i u JavaScript. Naprimer, za front end aplikacije kada se koristi React, odnosno React, ili u mašinski kod kada koristimo LLVM, virtualnu mašinu niskog nivoa, znači low level virtual machine. Naprimer, možemo da koristimo tu virtualnu mašinu niskog nivoa kada imamo neke iOS aplikacije i želimo da one dele na primjer biznis logiku sa Android aplikacijama. E sad, ko razvija ovaj programski jezik? Programski jezik razvija JetBrains i on finansira njegov razvitak. Najbitnija stvar koja se desila za programski jezik Kotlin je da je u maju 2019. godine Google objavio da je programski jezik Kotlin sada jezik kome se daje najveća prednost, odnosno možemo kažemo koji je miljenik Google-a za razvoj Android aplikacija. Google je još 2017. godine u Android Studio 3.0 ubacio podršku i za Kotlin i Kotlin je tada priključen Android Studio kao alternativa standardnom Java kompajleru. E sad, Androidov Kotlin kompajler on proizvodi Java 8 bajt kod, znači bajt kod, odnosno kod verzije
jave 8 po defaultu i sad on daje programerima mogućnost ako im se ne sviđa takav kod da izaberu neki drugi byte kod neke novije verzije jave. Postoji mogućnost i da se Kotlin kod ne kompajlira preko Java virtualne mašine, nego da se kompajlira na primjer direktno u JavaScript. Kad imate recimo da radite sa nekim klasičnim backendom i to kompajliranje ranije nije bilo baš nešto mnogo stabilno, ali već se standardizovalo i stabilizovalo od Kotlinove verzije 1.3, ali to ćemo pričati kasnije kada dođe red na to, možda za neki 5-10 minuta. Sada želim da vam kažem nekoliko reči o istorijatu nastanka programskog jezika Kotlin. Znači, u junu 2011. godine kompanija JetBrains je javno predstavila projekat Kotlin, odnosno predstavila je novi programski jezik za Java virtualnu mašinu. Taj jezik se inače u toj kompaniji već razvijao godinu dana i JetBrains je tada govorio da oni stvaraju novi programski jezik zato što većina programskih jezika nema one stvari koje oni traže, ne računajući programski jezik Scala. Dakle, jedino je Scala imala one stvari koje su iz JetBrainsa tražili. Međutim, po njima Scala je imala jedan ogroman problem, a to je da je vreme kompajliranja koda na jeziku Scala bilo jako sporo. Jedan od glavnih ciljeva Kotlina, dakle, bio je da se kompajlira brzo kao i Java. I u februaru 2012. godine JetBrains stavlja projekat Kotlin da bude open source. Programski jezik Kotlin je dobio svoje ime od ostrva Kotlin koje se nalazi blizu Sankt Petersburga. Rekli su da je razvojni tim Kotlina odlučio da ga nazove po nekom ostrvu kao što je i programski jezik Java dobio svoje ime po ostrvu Java. Jedna od stvari za koje možemo reći zašto se baš JetBrains odlučio da razvija neki novi programski jezik je i to da bi povećao prodaju svog softvera. Imamo situaciju da je Kotlin verzija 1 puštena februara 2016. godine. Ova verzija se smatra prvom zvaničnom stabilnom verzijom i JetBrains se sa tom verzijom obavezao na dugogodišnju kompatibilnost unazad počev od ove verzije. Dakle, iako radimo sa novim verzijama, zahteva se kompatibilnost do ove verzije 1.0. Također, u kompaniji Google su prvi put tokom 2017. godine objavili podršku za Kotlin za Android. Zatim je 2017. godine izbačena verzija Kotlin 1.2. U ovoj verziji je dodata mogućnost deljenja koda između Java virtualne mašine i JavaScript platforme. 2018. godine izlazi Kotlin verzija 1.3, koji kao novinu donosi korutine za asinhrono programiranje, također donosi i stabilnost prilikom kompajliranja koda u JavaScript, o tome ćemo govoriti. Također, maja 2019. godine, glavna stvar za Kotlin je da Google ozvaničava da je programski jezik Kotlin sada njihov najomiljeniji jezik za developere Android aplikacija. Također, Kotlin verzije 1.4 je izbačen u avgustu 2020. godine sa nekim dodatnim stvarima koje su vezane za podršku za Apple platforme, na primjer za rad u Objective-C-u i za programski jezik Swift. I onda sada 2021. godine su izbačene čak dve verzije Kotlina tokom početka godine, negde u maju verzije 1.5 i sad u novembru izbačena verzija 1.6. Ajmo sada da kažemo nekoliko reči o dizajnu programskog jezika Kotlin. Glavni developer Kotlina, Andrej Breslav, je rekao da je Kotlin dizajniran da bude objektno-orijentisani jezik koji može da prati industriju, da bude industrijske jačine
da bude bolji jezik od Java, ali da i dalje može da operiše i sa Java kodom i time da da kompanijama vremena da polako počnu da migriraju sa Java na Kotlin. Sada želim da vam kažem nekoliko reči o tome kako izgleda taj programski jezik Kotlin. Naprimjer, novina u Kotlinu koja ga razlikuje od Java je da na kraju neke naredbe ne moramo da stavimo tačka zarez, dovoljno je jednostavno da se pređe u novi red. Također, kada deklarišemo promenljivu, prvo se navede naziv promenljive, zatim se stave dve tačke i posle te dve tačke navedemo koji je to tip podatka. Ovo kako se deklarišu promenljive je jako slično, da ne kažemo isto, kao što imamo u nekim programskim jezicima kao što su Basic, Pascal, TypeScript i novi programski jezik Rust. To se tiče promenljivih u Kotlinu, one mogu da budu read-only, odnosno samo za čitanje, i mi ih deklarišemo pomoću ključne reči val, odnosno value, vrednost, value. I također možemo da imamo promenljive koje možemo da menjamo i onda su one deklarisane sa ključnom reči var, znači variable var. Stvari koje ima Kotlin, ovo je možda malo dosadno, ali neko bi možda želeo da čuje i ovo, neću da dužim možda još nekoliko rečenica vezano za ovo. Recimo, članovi klasa u Kotlinu su javni po defaultu i klase su same po sebi finalne po defaultu. To jest, ako želimo da kreiramo izvedenu klasu, to je onemogućeno, znači disablovano, osim ako smo osnovnu klasu deklarisali sa ključnom rečju open, odnosno open. Kotlin takođe podržava i proceduralno programiranje sa korišćenjem funkcija. Isto, možemo da pozivamo JavaScript kod iz Kotlina, na primjer da napravimo celu React aplikaciju ili da napišemo i održavamo full stack web aplikaciju šerujući validacionu logiku sa frontendom. Ili možete da generišete biblioteke iz vašeg Kotlin koda koje mogu da budu dalje korišćene kao moduli za bilo koji kod koji je napisan u JavaScriptu ili TypeScriptu i tako dalje. Sad da pređemo malo na neke lakše stvari, ovo je možda bilo malo dosadno. Koji su to alati za rad sa Kotlinom? Glavni alat je IntelliJ IDEA. On od početka je taj program posjedovao podršku za Kotlin. Međutim, od verzije 15 Kotlin je direktno ugrađen u IntelliJ IDEA Installer i odmah nakon instalacije pruža podršku za Kotlin. JetBrains također ima i plugin za Kotlin za razvojno okruženje Eclipse. Također, Kotlin ima integraciju sa standardnim Java alatima, dakle podržava integraciju sa Java alatima, uključujući Apache Maven, Apache Ant, Grendle i tako dalje. Također, Android Studio ima zvaničnu podršku za Kotlin, počev od verzije 3. Što se tiče nekih drugih editora, kao što je Emacs, on ima Kotlin mod u svom Melpa package repozitorijumu. Također Vim ima plugin za Kotlin koji se održava na GitHubu i tako dalje. E sad, ko sve koristi Kotlin? Ogroman je spisak firmi i kompanija koje koriste Kotlin. Ja ću da vam napravim samo neke od njih. Spisak je bukvalno beskonačan. Dakle, Kotlin koristi Google, Amazon, Pinterest, Coursera, Netflix, Uber, Duolingo, također ga koriste i mnoge druge kompanije i poslovne institucije, banke, kao što su JP Morgan, Goldman Sachs, Deutsche Bank, Societe General i mnogi drugi. Toliko o tome za sada što se tiče Kotlina programskog jezika. Nastavit ćemo sa pričom jako brzo. To bi bilo to za sada.